الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo braća nagovijestili, ako se sjećate već i prije, da ćemo održati ciklus predavanja po pitanju moralnih osobina koje mora svaki musliman da posjeduje, pogotovo u ovom vremenu u kojem mi živimo i društvu u kojem se nalazimo i načinu kako da se postupa sa svijetom shodno staležu ili pojedincima, shodno staležu ponovno. Vraćajući se na ono na što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio nama u vasijet i ono što je Allah subhanahu wa ta'ala pojasnio u svojoj knjizi i onako kako su postupale prve generacije muslimana, pogotovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz svoj životopis, šta nam je ostavio, šta bi pretrpio i kako bi postupao, nadajući se da će to utjecati na naše promjene u našem životu i da ćemo se svi od ovoga okoristiti. Naime, nismo nikada ovdje držali neki serijal ili ciklus o ahlaku ili moralu, pa smo odlučili da to u ovih nekih nekoliko ciklusa detaljno to uradimo i nadajući se, ponovo kažem, da će to utjecati prvenstveno na onoga koji govori, a zatim i na one koji slušaju. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: فَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا اَوْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا. I ovaj ajet otprilike će nam biti početak ili neka osnova u ovom našem prvom ili drugom druženju kojeg ćemo znači govoriti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: zašto ne putuju zemljom? Zašto ne putuju zemljom? فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ, pa da imaju, kaže, srca, ili da njihova srca razume i shvate smisao njihovog života na dunjaluku shodno onome što budu vidli na svome putovanju. Da bolje se razumije. Ili njihove uši da čuju ono što treba da se čuje. Kažu islamski učenjaci, ovdje Allah Đelešanuhu je spomenuo uši kao dio sa kojim se nešto može da čuje. A ovdje je također Allah Đelešanu spomenuo srca, da su srca ta također nešto sa čim se nešto razumije. Shodno ovoj konstataciji, većina islamskih učenjaka ili gotovo svi smatraju šta? Da razum čovjeka se nalazi gdje? U njegovome srcu. A mi ćemo kod toga malo više da se pozanimamo u našem možda sljedećem druženju. Ovo samo da bježno spomenemo. Zato Imam Nevovi kaže u svome komentaru na Muslim Sahih, naši, kaže, ili učenjaci šafijskog medheba i većina, kaže mu tekelimundu, kaže, smatraju da se srce, odnosno da se razum nalazi gdje? U srcu insana. فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا, kaže da oni dođu do takve spoznaje, srca njihova budu na tom stepenu da mogu da shvati i razumiju. Shvatanje razumijevanja dolazi od strane srca, ne od strane mozga. Mozak vrši samo operacije. Ima izdvojeno mišljenje po tom pitanju koje je Kurtubi odnosio u svome tefsiru nakon tumačenja ajeta o boru, ne bih da želim da spominjem to ime. Onaj koji je rekao ovo nije prenešeno od tog učenjaka, sigurno ispravno tako. Nećemo to dalje spominjati. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme u poznatom hadisu: inna fil jasadi mudgha. Zaista se, kaže, u srcu, u tijelu nalazi, kaže, jedan nepravilni oblik ili komad mesa. Ovdje mudgha je spomenuta. Naćete da se ona spominje također u hadisu kada Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme govori o stvaranju čovjeka u utrobi majke, da bi između ostaloga muzga.
Također te naćite u hadisu, također gdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kad je upitan od strane čovjeka o dodiru spolnog organa da li kvari abdest, pa rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme opet isti izraz za nije to osim ništa drugo, kaže mudgha. Isto kaže dio mesa ili komad mesa. Ne kvari, da kaže ne kvari abdest, ali je spomenuo dakle izraz. El mudgha jeste, braćo moja draga, neki komad mesa koji je nepravilan. Nema svoje, znači neke nepravilni komad mesa. Zato je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje srce okarakterisao kao takvim, kao što ćemo vidjeti na kraju. Zaista kažu svakome čovjeku postoji nepravilan komad mesa. I da fesede, fesede el džesedu kullu. Ako to, taj komad mesa bude pokvaren, fasid, fesad, čuli ste za taj izraz. I da fesede, ako taj komad mesa bude pokvaren, neispravan, šta će se dogoditi? Biće neispravno i pokvarit će se čitavo tijelo. Čitavo tijelo će se zatrovati od glave do pete. A zatim je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a za to kaže nije, el kalbu, srce. Bilježi ima Muslim svome sahihu od Ebu Hurejre. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme pitao sahabe, atadrune mel muflisu? Kaže, da li znate, kaže, ko je muflis? Ovaj hadis ćemo pokušati detaljno da obradimo, inša Allah. Atadrune mel muflisu? Da li, kaže, znate ko je muflis? El muflisu fina, kalu, el muflisu fina. Kaže, kod nas je muflis men la dirheme lehu vela meta'a. Mi, kaže, muflisa smatramo onoga koji, kaže, banke u svome džepu nema. Niti posjeduje ikakvu opskrbu, odnosno nema nikakvoga imetka. To je muflis. Zato danas se koristi u modernom arapskom jeziku izraz muflis je onaj koji je bankrotirao. Onaj koji je doživio ekonomski poraz, srušen u ekonomiji. I neka firma, ako ona doživi propast, ode u stečaj, iflas, kažu. Ashabi, nakon što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao njih, odgovorili su shodno onome što su oni smatrali da se smatra čovjekom koji je šta? Propao. Propali sa kod njih. Jeste čovjek koji nema niti novca, niti ima bilo kakvu drugu vrstu imetka s kojom može da raspolaže. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučavajući njih i nas: El muflisu fi ummeti yati yawm al-qiyamati bis-salati was-siyami waz-zakati. Kaže, propalice ili oni koji su gubitnici u mome umetu doći će, kaže, na sudnjem danu sa namazom. I doće na sudnji dan sa postom. I doće, kaže, na sudnji dan sa zekatom. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme je ovdje spomenuo tri vrste ibadeta. Tri vrste ibadeta. Onaj koji je najdraži i najuzvišeniji jeste namaz. Onaj koji je jedan od najtežijih jeste post. I onaj koji je naj, što kažu, najviše prži ruke muslimana jeste da mora izdvojiti iz svoga mala kojeg voli. Jer prirodnost jeste da čovjek voli metak. Prirodnost. Ali je bilo i onih koji su smatrali kad im dođe metak u ruke da je to za njega šta? Belaj koji dolazi i koji će se pojaviti. Bilo je vallahi takvih ljudi, braću. Kroz biografije možda ćemo rekao njih spomenuti. Odnosno, možda spomenemo, inša Allah. Dakle, kaže, doći će na sudnjem danu takva vrsta ljudi koji će imati sve vrste ibadeta. Kada uzmete sad ove, najuzvišeniji je namaz. Dolazi tu i Kur'an, dolazi tu i zikr. Dolazi ranjenje na sabah, uzimanje abdesta u hladnom danu, obavljanje namaza u hladnoj džamiji negdje i u hladnoj kući ili na snijegu.
Ili kad putuješ, moraš ga klanjati, možda čak u nekim sredinama gdje postoji opasnost. Zatim je spomenuo post. Pogledajte sad, post nama dolazi gdje? Mjesecu maju. Je li tako? Početkom maja. Kada će biti naravno dani dugi, a bili su i duži. Žeć, glad, trpiš sve. I naravno zekat. Imate one ljudi koji daju zekat, da li u metku, da li u malu, drugom, da li je to bilo po pitanju sitne stoke, krupne stoke i tako dalje. Po pitanju sitne stoke se daje ovdje kod nas i daje se između ostaloga i žitaricama oni koji daju. Moraš izdvojiti. Zatim kaže, vajeti kad šete me hada. Prva stvar. Vakadze se hada. Druga stvar. Va ekele male hada. Treća stvar. Va sefeke deme hada. Va darebe hada. Pet je zatim spomenuo. Ljudi koji klanjaju, koji poste zeka daju, odnosno, što se kaže, musliman sa svim svojim vidnim osobinama kod sebe koje posjeduje. Ali ga je naslov poslanik sa osalem da je muflis, gubitnik na sudnjem danu. Ali je kaže takav šta? Šeteme heve. Šta je šetn? Ko zna od vas? Šetn jeste vrijeđanje. Pogrdno izražavanje za onoga sa kojim raspravljaš ili o kojem govoriš ili ako je neko odsutnosti, za njega lošu i ružnu riječ kažeš. Dove se šetmun. Vrijeđanje porijekla, vrijeđanje znanja čovjeka, vrijeđanje njegove časti, vrijeđanje njegove vjere, vrijeđanje njegovog morala, muslimana pogotovo. Braćo, Ibn Taymije je napisao svoje djelo od preko 500 stranica u jednom tomu štampa se sad i u dva toma, kaže Sarimul meslula la šatimir rasul. Kaže, oštra sablja za onoga koji vrijeđa Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u bilo kojem obliku. Šetn jeste vrijeđanje, da nekoga uvrijediš, da želiš da njegovu čast malkice šta? Oboriš. Osknaviš. Njegov ugled da šta? Spustiš ispod svojih. Što se kaže peta, da ga zna da je on donji, da uvrijediš njegovu čast, njegov lik ili porodicu ili pleme i tako dalje. To je šetan. Takav će doći na sudnje danu. A pasite, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje nije opisao nevjernike, niti je opisao židove ili kršćane, nego je ovdje opisao kako one koji obavljaju namaz i koji daju šta zekat i koji poste mjesec Ramazan. Nije Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao ovdje muslimane koji će se samo zvati tim imenom. Ili one koji ponekad klanjaju, ili koji ponekad poste, ili dan poste, a 29 ne poste, ili 28, s odnom mjesecu koliko traje. Opisana je posebna grupa ljudi, oni koji peticu što imaju i koji poste, znači specifična grupa, najbolja grupa od umeta. Mi. Vakaze fe hada, zatim ili kaže, potvorio je tog i tog. Ovoga je šta? Uvrijedio. Ovoga je šta? Potvorio. Svima nama se to događa, braćo. Nema kome se to ne dogodi. Manje ili više. Ovoga je šta? Kaže, ekele male hada. A na drugom mjestu je kaže, jeo je, kaže, tuđi metak. Ili pojeo je, kaže, metak tog i tog. Odnosno čemu se radi. Zakinu ga u trgovini. Trguješ sa nekim pa ga zakineš. Kontaš, ti si dobio. Izgubit ćeš. Prodavao si pa nisi osobine koje su loše na ono što si prodavao, otkrio. Nego si i sakrio i prodao. Mislio si da si dobio. Jok, to je jedenje imetka koji nije tvoj. Radio si negdje, platu zaradio, ali si od onih 8 radnih sati samo 4 sata, primjer, radi dnevno, radio. Ostalo si zabušavao. Jeo si tuđi imetak koji ti ne pripada. Ili s posla si donio ono što ti ne pripada, okoristio si, jeo si tuđi imetak. Gdje god, braćo, uđete, imate ovih stvari. Gdje god uđete, imate ovih stvari. Jedinje tuđega imetka ili imetka koji tebi ne pripada, nije tvoje vlasništvo. Zatim dolazi teže, kaže, وَسَفَكَ دَمَ هَذَا ili je, kaže, prolio krv tog i tog. Kako došlo u hadisu vjerodostojnom, prvo zašto će se među robovima presuditi jeste šta? Krv. Prva stvar,
Na sudnjem danu, kada bude presuđivano među ljudima, presuđivaće se po pitanju šta prava krvi. Kome si je prosuo? Ili jesi li je prosuo sa pravom? Ili iz mržnje i zlobe prema njemu? Još pogotovo ako se radi o muslimanu. I zatim, wadare behada, ili kaže, udario tog i tog. Nisi mu krv prosuo, ali si ga udario. Ovi pet stvari spomenuje poslanik sallallahu alejhi ve selleme kao najveće, a sve ono što je manje od toga ulazi automatski u to. I ono što je veće od toga ulazi automatski u to, ako je ovo samo spomenuto. Kad je spomenuto ovo, krupnije od toga ulaze unutra. Bez ikakvog povoda ili sumnje. Zatim kaže fe'u'ta hada min hasanatihi وهذا من حسناته pa će se kaže uzeti od njegovih dobrih djela koje ima, pa će se dati onoga kojeg je on uvrijedio shodno uvredi kolika je teška. Ako je samo jedan, dobro je. Šta misliš kad se takvi pojave stotine? Shodno uvredi kakvu si izrekao za njega, rušujeći njegov čas i njegov ugled, njegovo znanje ili bilo šta drugo, shodno težini uvrede, težina tvoga dobrog djela odlazi od tebe njemu. Pa onda onome kojeg si šta? Potvorio. Pa onda onome kojeg si jeo njegovi meta. Pa onda onome kojeg si krv prosuo. Pa onda onome kojeg si udario. Sve izlazi. Odlazi od tvojih dobrih djela. وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِ Zatim ovome od tvojih dobrih djela. فَإِذَا ثَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ Pa kaže, kada nestane njegovih dobrih dijela, shodno težini onoga što si uradio, قَبْلَ يُقْضَ عَلَيْهِ ili مَا عَلَيْهِ prije nego što se, kaže, presudi u svemu onom njegovom sporu koji je imao sa drugima, اُخِذَ uzet će se, kaže, مِنْ خَطَيَهُ od njihovih loših dijela. فَتُرِحَتْ عَلَيْهِ i batit će se, kaže, na njega. Nema se šta više od tebe uzeti. Sva dobra djela su ti uzeli ljudi koji su spavali, ti ih gibetio. I na njihu čast udarao i potvarao. Ili sa kojim se posvađao pa si ga udario i krvu prosuo. Zarađivao si, trpio si, postio si, zeka davao, klanjao danju noću. Dođeš na sudnji dan, tvoja ta dobra djela odoše drugim ljudima. Pa kad nestane tvojih dobrih djela, onda se uzima od njihovih loših djela shodno grijehu i težini koju si ti uradio. فَتُرِحَتْ عَلَيْهِ i batit će se na njega. ثُمَّ تُرِحَ فِي النَّارِ a zatim će se, kaže on, šta? Baciti u vatru. Je li propao ili nije propao? Je li propalica umeta poslanika sa osalim ili nije? To je bankroter. To je bankroter. Stoga, vraćo, ne doliko insanu da shodno svemu ovome svoja dobra djela koja teško zarađuje besplatno dijeli. Hajde samo da je besplatno. Nego će još skupo da plati to što je zarađivao i drugima dijelio shodno onom svome jeziku i pokretima ruku i nogu što je radio. A gdje je tek oko, gdje je tek spolni organ, gdje je tek uho i ostale stvari koje ćemo spominjati kasnije. Zato kaže Allah dželešanu وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِنُ مِنْ عَمِنٍ فَجْعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا i došli smo, kaže, sa njihovim djelima koja su radili na sudnjem danu, Allah opisuje stanje, i učinili smo ta njihova djela da budu... imate sad ovdje u tefsirima se navode nekoliko mišljenja. Prvi jedan mišljenja kaže poput jedne ili zraka sunčane svjetlosti koja kroz pukotinu ulazi u prostoriju. Pođeš u uku ovako, ništa. Jel možeš to uzeti? Ništa. Ibn Abbas kaže sa preko u rivajetu od Ali ibn Talhe, kaže to je kad, kao kad prospiješ, kaže, kantu vodu, odnosno kad prospiješ vodu. Jedni kažu da je to poput lista grane kad se otkine pa ga vjetar nosi. Jedni kaže to ramad, odnosno je to poput pepela, odnosno djela Allah Đelešanu ljudi učini da budu poput ove vrste koje smo spomenuli.
Sodno hadithu, sodno majetu, pogledajte kako čovjek može da bude od gubitnika na sudnjem danu, usprko svome trudu na dunjaluku, da bude od prvih takozvanih robova Allaha subhanahu wa ta'ala. Hadis bilježi Muslim od Ebu Hurere, gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, inna Allahe la yanzuru ila ajsadikum wala ila suvarikum, walakin yanzuru ila kulubikum, fa ašare bi osbu'ihi ila sadrihi. Ako. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, zaista Allah Đelešanuhu ne gleda u vaše tijela. Ejsad. Niti gleda u vaše likove. Kako izgledaš? Nego kaže, gleda. Ovo je riječ doslovna u hadisu. Walakin yanzur. Allah gleda, kaže, u vaša srca koja se... Kad zatim uzi Allah poslanik svoje, kaže ovako, prste i pokazana prsa. Uze svoje prsa ovako i pokaže, kaže, na svoja prsa. U drugom rivajetu, također, kod imama Muslima od Ebu Hureyre, inna Allah la yanzuru ila suverikum wa amvalikum, walakin yanzuru ila kulubikum wa a'malikum. Ha? Zaista, kaže Allah Đelešanu, ne gleda u vaše likove, niti, kaže, gleda u vaše imetke koje imate. Njega Allaha subhanahu wa ta'ala to ne zanima. Čovjek se obukao u 500 maraka. Kosu dotjerao svoje lice. Ha? Ja sam, gledaju za mnom svi, ja sam u centru pažnje. Niti gledao imetak, koliko imaš auta, koliko novca imaš, koliko si sagradio. Ne gleda Allah Đelešanu, niti to Allah Đelešanu nije smisao toga, nego kaže, gleda šta? Gleda u vaša srca i u vaša šta? Djela. Drugi rivajet koji dopunjaju ovaj prethodni. Pogledajte koliko je bitno srce. Pogledajte koliko je bitno srce. Zato kod rivajeta koji bilježi Bejheq u Šu'b al-Iman, njega ćemo kasnije citirati. Odali je došlo kada on tamo govori o srcima munafika, o srcima vjernika, kaže srce vjernika je tako i tako bijelo. Srce munafika je, kaže šta, tačka, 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 postani crno. Kada bi, kaže, rasjekao mu'minsko srce, vidio bi da ono bijelo. Zato kaže Allah, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. U srcima takvih ljudi se, kaže, nalazi bolest. I Allah njihovu bolest sve više uvećava. Ovdje Allah nazvao srce da bude bolesno. Srce bolesno, odnosno razum takvih ljudi je šta bolestan. Jer vi znate, medicinska bolest srca jeste da ideš kardiologu. Međutim, bolest srca ovdje koja se ovdje aludira jeste bolest razuma. I nema veće bolesti od bolesti kada insan razumski, umski oboli. Ne da izgubi pamćenje, svakom se to može dogoditi. Međutim, da živi u onim kotlinama koje su pune određeni zagađenosti, e to je bolest. Razumska bolest. Bilježi između ostaloga Imam Ahmed. Imam Ahmed između ostaloga od njega se prenosi jedno djelo zove Varu, kojeg je prenio od imama Ahmeda njegov učenik Ebu Bekra al-Mervazi. Kaže on, slušao sam ili čuo sam imama Ahmeda kada je spomenuo, kaže, Abdullah ibn Mubareka. Braćo, kada vi čitate biografiju Abdullah ibn Mubarek, kad ga čitate njegovu biografiju Sijaru Alaminu Bela koji je napisao Hafiz Zehebi, ja ne znam da li postoji i jedno vjerničko oko koje bude iščitavalo da neće uplakati svoje lice suzama. I ne možete da vjerujete da je to bio čovjek. Kakve osobine imao, šta je govorio i šta je preneseno od njega, kako su ga ljudi vidli, šta je radio i šta je djela njegovi preneseno nama. Pa kaže imamo Ahmed kad je spomenuo Abdullah ibn Mubareka i njegovu taj vrh koji je imao kod sebe, skromnost, poniznost i ljepotu njegovog morala, kaže, Allah ga je, kaže, samo zbog toga uzdigao. Vi sad kad otvorite knjige, braćo moja draga, da li to bila knjiga hadisa, da li to bila knjiga fekha,
Nemate knjige gotovo da se ne spominje ime Abdullah ibn Mubareka. Nemate knjige da se ne spominje ime takvoga čovjeka. A živio je, braćo, u drugom hidžreskom stoljeću. U drugom hidžreskom stoljeću. Ali ga je Allah Đelešanu, zbog čega ga uzdigao? Zbog toga što je pamtio više od drugih. Nije pamtio možda više od imama Ahmeda i ostali. Ali ga je Allah uzdigao zbog osobina koje je imao kod sebe, morali vrijednosti koje drugi možda nisu imali. Bilježi imam Buhari u svome sahihu. Ovaj hadis je jako izgrobit. Kad došao je čovjek i on dolazi od Ebu Sejda al-Hudrija. Jaa a'rabiju ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqal. Došao je, kaže, beduin Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam i rekao: Eju nasi khairun. Kaže, ja Rasulallah, eju nasi khairun. O Allahov poslaniče, kaže, koji su ljudi najbolji? Koji su ljudi najbolji? Nema bolji od njih. Fa kala nabiju sallallahu sallam, pa rekao Allah poslanih sallam, ređulun džahede bi nefsihi wa malihi. Kaže, čovjek koji se bude borio na Allahovom putu sa svojim imetkom i svojim životom. Nefsihi, svojim životom, sve je dao. Svoj imetak uložio i svoj život na tom putu položio. Taj čovjek je najbolji, taj čovjek je najbolji. Jer je došlo u hadisu, šta? Da će šehidu biti oprošteno sve osim duga. Svaki grijeh koji si imao, Allah ti oprašta. Osim duga. Zato je ovdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje šta? Posebno, ne samo da je on, nego je svoj imetak još na tom putu potrošio. Najbolji među ljudima, najbolji među ljudima. ورجل في شعب من شعابي يعبد ربه. I kaže, čovjek koji se zavukao u kotlinu. Gdje protiče voda, živi tu sam i obožava svoga, kaže gospodara. I kaže, koji je sačuvao ljude min šerrihi, od svoga zla kojeg ima. Čovjek koji je napustio, znači, svijet, povukao se u neku kotlinu, ako se tako možda kaže, napušteno je, prolazi voda tuda, neki kaže to kao špilja. A? Živi tu i kaže, zbog čega? Da bi, kaže, ljudima ne nanosio zla. Sačuvao ljude od svoga zla kojeg ima. Ovoga čovjeka je Allah Đelešanu stavio na stepen, ovaj poslanik sa osalem stavio na stepen, onoga koji se borio na Allahom putu sa svojim imetkom pa poginuo. Povukao se od ljudi, daleko, u težak oblik života, a? Da obožava svoga gospodara, da bi ljudi se sačuvali njegovog zla kojeg posjeduje. Pogledajte koji stepen. Zato Hafid ibn Hajar al-Asqalani nakon ovoga haditha u Fethul Bariju je komentarisao i naveo. Između ostaloga, naveo je govor islamskih učenjaka gdje kažu, kada bi čovjek se povukao od zajednice da sačuva svoj jezik od gibeta i da sačuva sebe od onoga što vidi sa svojim očima od zla kojeg ne može da on otkloni, to bi mu, kaže, bilo dobro. Uspio je. Kada bi se čovjek povukao od svijeta, da sačuva sebe od gibeta drugih ljudi, kad se povučeš, ne imaš s kome razgovarat. Ne imaš s kome razgovarat. Ne imaš koga klevetat, ne imaš o kome ružno govoriti. Povukao si se.
napusti ljude. Iz tog razloga se povukao samo što? Da ne bi ušao u taj belaj. I kaže, zbog onoga zla koji gleda svojim očima, prođeš na ulicu, što kaže u nas, naravno, sjećam ljudi, stari kaže, pošao sam kaže, u džamiju, kaže, izgubio sam hamak, kaže, abdest. Pa šta je bilo? Kaže, sve kaže, bez odjeće. Tako su vallahi govorili ljudi. Kaže, pošao sam džamiju, kaže, hamak sam izgubio abdest. Zašto? Kaže, tako i tako. A ne možeš kloniti, jel možeš kloniti? Ne možeš kloniti. Kaže, to je bilo dobro za njega. Zatim navodi Ibn Hadžar al-Asqalani, jedan odgovor kaže, ako bi se čovjek povukao od zajednice, da bi, znači, se zajednica spasila od njegovog zla, to se smatra djelom koji je dobro. Da se zajednica spasi od njega. A ako bi se, kaže, čovjek povukao od zajednice zato što sebe smatra superiornijim od njih, boljim od njih, da se sačuva njihovog zla, to se ne smatra pohvaljenim. Zašto? Ko će ljudima govoriti? I ko će savjetovati? Kada se osamiš i povučeš, osniješ enklavu samu za sebe i samo dobri se tu nađu i povuku, ko će sa ljudima živjeti? Ko će njih upozoravati? Vjerujte mi, znam da je svako od vas doživio kad dolaziš u grupu gdje ljudi piju pivo, vidiš da je piju pivo gdje ti dolaziš među njih. Jel se dogodilo vama to? A da te nema? Primjer radi. Mnoga druga loša djela neće da uradi zbog tebe. Ako si ti u tome prisutan. Ako tebe nema, uradit će druga. Neki ne prezaju rade iako si ti prisutan tu. Hadis bilježi imam Bukhari u svome sahihu. Nazara nabiju sallallahu alaihi wa sallam ila ređulen qatala al mušrikin. Od ovaj hadis od Sa'dija. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je, kaže, promatrao čovjeka koji se, kaže, borio protiv mušrika. A kaže, on je bio min a'zamil muslimine gana'an anhum. Bio je, kaže, on od onih muslimana koji nisu, ama ikakve veze sa mušicima imali. Odnosno, ništa mi ne znači. Nisam nikako jedan sa njima. Ne trebaju mi, nema potrebe kod njih. Ali kaže, takvom vrstom se borbe borio da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme gledao u taj način kako je on to izvodio. Faqal man ahabba an yanzura ila rajuli min ahli nari falyanzur ila hada. Kaže, ko želi da, kaže, gleda u čovjeka koji će da bude u džehenemskoj vatri, neka gleda, kaže, ovoga čovjeka. Čovjek se bori na Allahovom putu. Nema nikakve potrebe kod mušrika. Ha? Ali kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko želi da gleda, kaže, u ovoga čovjeka ili čovjeka koji će biti u džehennemskoj vatri, neka posmatra i promatra ovoga čovjeka. Fa taba'ahu rajul, pa je, kaže, jedan čovjek između ostalog otišao da, zašto? Da gleda kako, zbog čega? Pa kaže, i dalje se bori, hatta džureh. Sve dok, kaže, nije bio ranjen. فَسْتَعْجَلَ مَوْتْ Pa je, kaže, požurio svoju smrt. Ili smrt. Nije mogao podnijeti bolove i rane koje je imao. Nageo se, kaže, na sablju koja mu je probila grudni koš, a zatim je, kaže, izašla između dvije plečke. Pogledajte. Radi djelo dženetlije. Na prvi pogled. A zatim njegov završetak jeste završetak čovjeka koji je za džehennemske vatre. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallame, zaista, kaže, neki od robova ili rob radi djelo u očima ljudi i djelo, kaže, stanovnika dženneta, pa završi u džehennemu. Ili, kaže, radi djelo stanovnika džehennema u očima ljudi, pa bude od stanovnika dženneta. A zatim je rekao, innamal a'malu bi khawatimiha. Zaista djela će biti obračunana shodno na onome kako čovjek preseli. I na čemu preseli.
Zato čovjek ako izgradi svoj ahlak i svoj moral, blago njemu. A čovjek koji ne uspije to da uradi shodno stanju njegovome, teško njemu. A svi smo u tome, braćo. Svi smo u tome, da znate zbog čega. Hadis bilježi ima Muslim u svome sahihu da Aisha radijallahu anha da je došla jedna od žena i upitala Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme da li žena može doživjeti poluciju. Znate za ovaj hadis? Šta je polucija? Je li vam poznato to? Pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme da može. A Aisha je ukorila pa je rekao pusti je. Pa je objasnio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme i rekao ako sekret taj koji bude nadvlada muškarčev sekret ili spermu, dijete će, kaže, ličiti na koga? Na dajđe. Ovako je došao izraz. A ako njegova sperma nadjača ono što je kod prirodava, što bude kod žene, dijete će, kaže, da liči na šta? Na hamidže. Ovako dolazi izraz. Odnosno, shodno, vi dobro znate da medicina je to danas dobro odradila. Da čovjek osobine svoje povuče čak od svojih predaka, od nekoliko koljena zna ih povući. Svojim izgledom, kaže, liči na svoga djeda. Jeste čuli kad to? Ili kaže isti dajđa, jeste čuli to izgledom? Povuče iz svojih korijena dalekih. Dobro. Vi znate da imate danas bolesti koje su šta? Genetske bolesti, takozvane, nasljedne bolesti. Pritisak mu imao djed, pa mu imala mati, pa op, ima i on pritisak, ili ona. Podređene također bolesti koje su takve prirode, naslijedi ih. Hormonske bolesti naslijedi. Zašto? Kako naslijedi? Zato što geni su, braćo moja draga, ne možeš od njih pobjeći. Isto također, shodno ovome hadisu, islamski učenjaci kada govore, moralne osobine ili ahlak čovjek naslijedi od svojih predaka. Naslijediš. Ne možeš to izbjeći. Ali čovjek može korigovati ili izmijeniti. Može. Nasljedni i one koje se šta pridobiju. One koje naslijedi insan ne bude u vjeri. Kad spozna vjeru, više ne laže. Više nije opak. Više ne vrijeđa. Jer mu to vjera zabranio, odnosno popravio je svoje osobine koje je određene naslijedio od svojih predaka. Uokvirio. A može i šta? I pokvariti, može i pokvariti shodno društvu, okruženju i učenju što uči. Pa dobrih predaka ispadne porod koji je kako ne treba, naravna stvar. Ljudi koji su bili generacijama od učenih porodica, gdje se klanjalo danju i noću, njihovi pokoljenja su došla koja uopšte namaza više nemaju. Zbog čega? Ovo je, braćo moje drage. Došli, nisu krivi preci njihovi, nego je društvo i ono što si učio i što si ti shvatio sa tim svojim razumom, odnosno srcem, to prihvatio i u sebi usadio kao menheđ ili kao put. Ja sam donio jedan primjer, sad da vam pokažem. Možda ste čuli neki od vas za Muhammed ibn Vasija. Jeste čuli za njega? Muhammed ibn Vasija. Eto vama za zadaću, ko bude donio sljedeći puta biografiju njegovu, dobit će neku nagradu. Ko je bio Muhammed ibn Vasija? Ja ću malo samo da otvorim. Bio je jedan od najvećih poznavalaca Allahove knjige. Živio je u vremenu Malik ibn Dinara. Čuli se za Malik ibn Dinar? A? Malik ibn Dinar, čuveni što se kaže isposnik. Ovo bilježi Ebu Nuaymu Hiljetu Eulija sa dobrim lancem prenosilaca da je jedan od emira Basre dijelio svoj imetak stručnjacima u kuranskim znanostima, ako se tako može da kaže. Kura, oni koji poznaju Allahovu knjigu na pamet i stručnjaci su u njoj. Pa je između ostaloga uzeo tu nagradu i ono što je dijelio taj emir
uzeo i Malik ibn Dinar. Kada je Muhammed ibn Vasi' čuo za ovo, došao je do Malik ibn Dinara, kaže, jesi li, kaže, uzeo nagradu? Pa je rekao Malik ibn Dinar, oko njega su bili njegovi učenici, kaže, pitaj ove šta sam uradio sa njom. Pa su rekli oni, kaže, ono što je uzeo od tog novca i tog imetka, otkupio je, kaže, robove i oslobodio ih. Nije se ništa ostavio. Otkupio je robove i oslobodio ih. Pa kaže njemu ovaj Muhammed ibn Vasi', kaže, de mi reci, jel tvoje srce isto sada, nakon tog postupka što si uradio, kao što je bilo prije toga? Kaže, vallahi la, Allahumme la. Nije, kaže, Allahan. Nije isto. Ti kontaš da si radi dobro djelo. Uzeo si metak i ti si kao pomogao. Ali stanje srca je se šta? Promijenilo je čak i kod ovoga čovjeka Malik ibn Dinar. Kaže, Allahumme la. Pogledaj, kaže, na kakav stepen si spao. Pogledaj na kakav si stepen spao. A šta misli da jesmo mi bolan? Zatim je rekao Malik ibn Dinar. Innema Malik ibn Dinar himarun. وَإِنَّمَا يَعْبُدُ اللَّهَ مِثْلُ Muhammed ibn Vasi'a. Kaže, zaista je, kaže, Malik ibn Dinar magarac. O, kaže, Malik ibn Dinar za sebe, lanas prenosa se dobar. A zaista, kaže, najispravnije ili ispravno obožava Allaha Đelešan Muhammed ibn Vasi'a. Šta je značajno za Muhammed ibn Vasi'a? Ovo dolazi sa lancem prenosilaca ili dva lanca prenosilaca ima, ovaj njegov govor sljedeći koji ću navesti. Oba dva imaju sebi male ili lahke slabosti. Tako da ovaj sadržaj se uspinje na stepen prihvatljivosti, la be'sebi ili makbul. Neki kažu na stepen hasena. Međutim, ja kažem la be'sebi ili makbul, prihvatljiv. I oba da između ostaloga bilježi i Tariq od-Dimešk, ovaj, bilježi ga između ostaloga bilježi ga sa dva lanca prenosilaca. Šta je rekao? Kaže između ostalo, kaže, leukane, utrivajte leukane, ali dhunubi rih. Kada bi, kaže, grijesi imali, da mi oprostite na izrazu, smrad. Ma djelese ilije ehad. Niko, kaže, kod mene ne bi sjeo. U rivajetu, ma djelese ehadun ilijna. Niko, kaže, do nas sjeo ne bi. Ovakva grupa ljudi, kada pogledate kako su razmišljali i kakva su srca imali i kakav moral i ahlak su imali i opet kako su oni postupali, kako su svoje stanje pred sobom obračunavali i drugima prikazivali. A mi pročitamo jednu knjigu i smatramo sebe melekima, hoće da pokažemo svima kako su mi, primjera radi, bezgriješni i čestiti i učeni. A učeni ljudi, među najučenijim ljudima generacije svoje je bio. Mi govorili ovo što smo sad spomenuli. I zaista je tako, braćo. Koliko grijeha se uradi. Ali neće se ništa popraviti dokle god se srce ne bude popravilo, kao što došlo u hadisu. I da fesede džesedu kullu. Fesede džesedu kullu. A ako se srce, znači, pokvari, pokvarit će se čitavo tijelo. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم